Konkurentna VIP-ova, postpaid i prepaid ponuda dostupna je i stanovnicima Smederevske Palanke na adresi Prvog srpskog ustanka 31. Ovim se broj prodajnih mesta u Srbiji popeo na čak 279. Savremeni interijer u kombinaciji sa stručnim i prijateljski raspoloženim prodavcima garantuje jedinstveno korisničko iskustvo. Stanovnici Smederevske Palanke od danas imaju kompletnu VIP-ovu ponudu. Naša ponuda od danas dostupna je na preko 279 lokacija širom Srbije. Otvaranje novih prodajnih mesta širom Srbije deo je VIP-ove strategije da se u još većoj meri približi korisnicima kako bi im pružio jedinstveno korisničko iskustvo. Skoro 5 godina VIP ne samo da nudi konkurentne cene i najpovoljnije uslove za mobilnu komunikaciju, već neguje poseban odnos prema svojim korisnicima. Zajednica koja broji više od 1,5 miliona korisnika je najbolja preporuka svakom vlasniku mobilnog telefona da nam se pridruži. VIP-ovi korisnici mogu da izaberu neki od atraktivnijih telefona ili tablet uređaja iz naše ponude, poput Samsung Galaxy Nexusa, HTC Wildfire S, Samsung Galaxy Y, Vodafona 555, Nokia C3 i ostalih. Takođe, inovativne smart tarife daju mogućnost korisniku da odabere kako će potrošiti svoje minute, SMS poruke ili megabajte u zavisnosti od njegovih potreba i na taj način platiti samo onaj sadržaj koji koristi. Nove pogodnosti u VIP-u pružaju našim korisnicima da kupe mono SIM prepaid karticu i poklon od čak 10.000 dinara bonus kredita. Imamo najbrži i najbezbedniji postpaid i prepaid internet u Srbiji. VIP postpaid internet ponuda podrazumeva neograničen internet uz fiksnu mesečnu pretplatu. Na osnovu iskustva sa brojnim malim i srednjim preduzećima u našoj korisničkoj bazi kreirali smo jedinstvenu ponudu koja ispunjava specifične zahteve poslovnih korisnika i omogućava uštedu na troškovima mobilne komunikacije. Biz partner paketi nude besplatne razgovore unutar firme i prema poslovnim partnerima u fiksnoj i u mobilnim nacionalnim mrežama. Naša najkvalitetnija mreža u ovom trenutku pokriva 60% populacije Srbije, uključujući i Smederevsku Palanku i omogućava veoma brz mobilni internet kako na telefonu, tablet uređaju ili na USB modemu. Posebno sam ponosan na činjenicu da je VIP pobednik prvog nezavisnog testiranja kvaliteta mobilnih mreža u Srbiji za 2011. i 2012. godinu koje je organizovao časopis Connect u saradnji sa kompanijom P3 Communications. Prema zvaničnim podacima Republičke agencije za elektronske komunikacije od jula prošle godine do kraja januara 2012. godine u Srbiji je preneto više od 43.000 brojeva iz mreže jednog u mrežu drugog mobilnog operatera. Naš novootvoreni objekat u Smederevskoj Palanci nalazi se u ulici Prvog srpskog ustanka broj 31 i radno vreme objekta je od 8 ujutru do 8 uveče i subotom od 8 do 16 časova.